poboljšanje zdravstvene zaštite pacijenata. Obzirom da se nalazimo u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, upravo smo znači bili prisutni prilikom prijema i stavljanja u funkciju medicinske opreme koja je nabavljena zahvaljujući podršci lokalnih samouprava i čija je vrednost oko 2,5 miliona dinara. Ovo svakako neće biti sve. U narednoj godini se planira tek sastanak sa predstavnicima, sa direktorima institucija u oblasti zdravstvene zaštite, tako da ćemo zajedno sa njima uraditi prioritete šta je još neophodno od medicinske opreme da se nabavi. Zavod za hitnu medicinsku pomoć, to će svakako biti takozvani PAT sistem, predstavlja povezani sistem sa defibrilatorima koji su u ustanovama sa najfrekventnijim i najvećim brojem znači naših sugrađana, koji se aktiviranjem edukovanih od strane edukovanih stručnih laika, ali i stručnih lica koja su edukovana za njihovo korišćenje, momentalno pojavljuju na displeju Zavodu za hitnu medicinsku pomoć i pojavljuju u koordinarnoj jedinici, što smanjuje vreme odaziva i lekar u koordinarnoj jedinici je spreman za pacijenta koji stiže. Na taj način će se povećati preživljavanje i smanjiti smrtnost od akutnog koronarnog infarkta i infarkta mozga. Mislim da je to ono što je izuzetno značajno. Što se tiče drugih institucija, također će biti postavljeni prioriteti vezani za nabavku nedostajuće i neophodne medicinske opreme. Velika stvar u sledećoj godini će biti osnivanje Centra za mentalno zdravlje u okviru Doma zdravlja. U prilogu pridruživanju u Evropskoj uniji i deinstitucionalizaciji osoba sa mentalnim smetnjama predstavlja jedan veoma važan faktor, osnivanje Centra za mentalno zdravlje. Jedan od prioriteta je svakako osnivanje i Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenata. Već stoji nam izrada strategije razvoja primarne zdravstvene zaštite, obzirom da je prethodna istekla, i mislim da će kroz strategiju biti definisani prioritetni, znači operativni ciljevi i veliki strateški ciljevi vezani za zdravstvenu zaštitu. Kad govorimo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ne smemo zapostaviti niti zaboraviti Zavod za stomatologiju kao jedinstven, postoji takav na teritoriji naše republike. Tu su planovi vezani za OP blok, za osobe sa invaliditetom i za nabavljanje takođe opreme. U prvom redu to je stomatološka stolica predviđena za osobe sa invaliditetom. Očekujemo preuzimanje osnivačkih prava vezano za Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika. Očekujemo da znači dobijemo sve papire koji prenos tih osnivačkih prava možemo pravo u pravnom procesu i postupku da realizujemo, što znači da ćemo imati u ingerenciji lokalne samouprave još jednu instituciju Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika. Hvala Gordana, interesuje me još i to da li se zna o kojoj sumi se radi kada je sistem zdravstvene zaštite u pitanju tog sledećeg godina? Zna se, završenje osnivačkih prava, znači govorim samo završenje osnivačkih prava, 48 miliona. I ono što je još jedna novina, to je na poziciji zdravstvene zaštite, će biti i 10 miliona vezani za jednu novu uslugu koju će grad pružati, jedno novo pravo, to je postupak vantelesne oplodnje, treći pokušaj za naše sugrađanke koje imaju do 42 godine i koje su imale dva bezuspešna pokušaja veštačke oplodnje o trošku Republičkog fonda. Hvala.